Dobar dan svima i dobrodošli u Rijeku, u lučicu Torpedo na svečanost porinuća pametne marine. Pametna marina Centra izvrsnosti Marble predstavlja inovativno istraživačku infrastrukturu koja će služiti kao trajno usidrena platforma za pomorski nadzor u stvarnom vremenu. Dugoročno prikupljanje podataka, razvoj i testiranje metodologija za autonomna pomorska vozila. Naš cilj je povezati kontinentalnu i jadransku Hrvatsku na način da otključamo potpuni potencijal Hrvatske u području pomorske robotike i tehnologije.